Ukrajinska vojska saopštila je u četvrtak da su njene snage isterale ruske trupe iz okruga u gradu Časov Jar na istočnom frontu, dok su moskovske snage izvestile o uništenju komunikacionog tornja i napretku. Časov Jar se nalazi na uzvišenju oko 20 km zapadno od Bahmuta, grada koji su ruske snage zauzele pre godinu dana i koji obe strane vide kao potencijalnu tačku za rusko napredovanje na ključne gradove u istočnom regionu Donjecka, uključujući Kramatorsk i Slavjansk. Portparol vojske Nazar Vološin rekao je agenciji Ukrinform da su ukrajinski branioci potisnuli ruske snage iz okruga Kanal u Časovom Jaru. Neprijateljska vojska je otišla, rekao je on. Vološin je rekao drugim ukrajinskim medijima da su ruske trupe granatirale ukrajinske snage više od 200 puta u proteklih 24 sata, uglavnom na južnim prilazima gradu. Generalštab ukrajinske vojske saopštio je u kasnim večernjim satima, to jest u kasnom večernjem izveštaju, u četvrtak da su ruske trupe 6 puta pokušale da potisnu ukrajinske snage u blizini Časovog Jara. 3 napada su odbijena, a područje je i dalje zahvaćeno borbama, rekli su oni tada. Ambasada Ukrajine u Vašingtonu objavila je na društvenoj mreži X apel da se zaustavi rusko napredovanje na Časovom Jaru, tvrdeći da Rusija očajnički pokušava da zbriše grad, ciljeći čak i oštećene crkve i civilne stambene blokove po njihovim rečima. Moramo sprečiti Rusiju da ga pretvori u grad duhova pre nego što bude prekasno, rekli su oni. Ruska novinska agencija TASS objavila izjavu komandanta ruske brigade Stanislava Orlova, koji je rekao da su njegove snage uništile komunikacioni toren na najvišoj tački grada. Ovo je omogućilo prodor bez gubitaka, navodi se u saopštenju. Ukrajina je odavno očekivala rusko napredovanje ka gradu, podsjeća Reuters. Glavnokomandujući ukrajinske vojske Aleksandar Sirski rekao je prošlog meseca da će moskovske snage nadaju da će zauzeti Časov Jar do 9. maja i ceremonija obeležavanja godišnjice sovjetske pobjede u Drugom svjetskom ratu. Međutim, za sada i dalje se vode borbe i smenjuju se pozicije. Kako će se dalje odvijati situacija, mi nastavljamo naravno da pratimo, a vas pozivamo da pritisnete dugme subscribe i budete blagovremeno informisani o svim promjenama na ukrajinsko-ruskom frontu.